Cvijanović je brdo u Miškovcima kod Dervente muku je mučilo pogotovo u zimskom periodu sa putnom komunikacijom. 20 domaćinstava živi na Cvijanovića brdu, ali se mnogo više ljudi tim putem služi. Uz podršku i razumijevanje opštinskih vlasti asfaltirano je 650 metara puta. Tim povodom organizovano je i malo slavlje, a Vrpcu kao simbolično puštanje puta u promet presekao je načelnik opštine Derventa Milorad Simić. Ja govorim ne pun kilometar, je 600 metara urađeno, ali je to veliko, je to zadovoljstvo, to se vidi na kraju krajeva, malo je to selo, nije tu puno, nešto previše stanovnika, ali vidite, imam osjećaj da je svako izašao iz kuće, od dječice do dragi domaćina, do evo mog dragog prijatelja, da kažemo, evo tako treba, moramo dalje. Kao mi korisnici ovog puta i svi učesnici, ja bih se želio zahvaliti svim učesnicima i dobrovoljnom prilogu, a i onim korisnicima koji su učestvovali zajedno s nama ovdje. Opština nam je znači dodijela ovaj asfalt, gdje je MG Minto položio, a ja sam, ja to kažem, uradio podlogu i ovim putem koristi se 19 domaćinstava, sad ne znam tačno koliko to ima stanovnika, i kao što je malo prije rekao Ljubo, znači put povezuje se sa regularnim putem za Njavarovim, kako mi zovimo starim putem. Odlazi, povezuje brdom ovamo dole još za krovi farmi Živanić, dole ispod. Povezuje s ovim tamo Kašća brdo, tako da put nije slijepi put, da putem koriste se mnogi prolaznic i da je od velike značaja za sve nas koji živimo, a i za oni koji prolaze. Treba napomenuti da je u ovom projektu opština učestvovala sa oko 32.000 maraka, a isto toliko je iznosilo učešće mještana. Načelnik opštine Milorad Simić već je najavio završetak još jednog putnog pravca u neposrednoj blizini.